Oca i Sina i Svetoga Oca i Sina i Svetoga Duha. Draga braće i sestre, kaže, niko ne uziđe na nebesa osim onoga koji siđe, to jest Gospoda našeg Isusa Hrista. I zaista niko od ljudi nije kadar dosegnuti do Oca Nebeskog i pobediti smrt i ući u zajednicu s Gospodom i poznati Boga Oca osim kroz njegovog jedinorodnog Sina, a koji je došao među nas, postao čovek, ostavši Bog, postao nama pričastan, postao nam prijemčiv, stradao za nas, vaskrsao i svekoliko ljudsku prirodu u sebi objedinio i dao mogućnost večnog života u Carstvu Nebeskom. A Gospod nam i daje pouku kako će to biti Carstvo Nebesko kroz mnoge priče. Jedna od tih priča čuli smo i sad o svadbi carevog sina. Car je zapravo Bog Otac, a sin je Isus Hristos, sin njegov ljubljeni, jedinorodni. A nevesta, to je crkva. Ali crkva ne kao građevina, nego crkva kao mi vernici koji verujemo u Svetu Trojicu, koji smo kršteni u Svetu Trojicu, koji učestvujemo u svetim tajnama Svete crkve, koje se pričešćujemo, koji imamo zajednicu sa Gospodom. Dakle, to je tajna crkve i ona se mnogim simbolima objašnjava. Upravo jedan od njih je i svadba. Kao što neki oci kažu da je telo glava, da smo mi, da je Gospod glava tela, a mi smo telo, udovi, crkva. Gospod je glava crkve, a mi smo telo, mi smo svi sjedinjeni sa njim. I samo kroz njega mi možemo da zadobimo spasenje, samo učestvovati u tajnama njegovim. A to je upravo poziv, taj poziv zvanicama jeste poziv na svetu liturgiju. Jer liturgija jeste upravo izobraženje tog carstva budućeg u koje se mi nadamo. Dakle, mi se zaista pričešćujemo i sjedinjujemo na svetoj liturgiji sa Isusom Hristom, sa Gospodom našim. Postajemo najtešnje sjedinjeni sa njim. Ali to mi samo okušamo sada verom, jer je to trenutno skriveno od nas, od tog opipljivog. Mi ne možemo drugčije to dokazati, osim verom, da verujemo da se sjedinjujemo sa njim i da nam je to na spasenje i da nam je to na život večni. Ali ta liturgija na kojoj smo se sada okupili i na kojoj se stalno okupljamo, ona će se nastaviti i u Carstvu Božijem, u Carstvu Nebeskom. Kada dođe kraj istorije, kada nastupi Vaskrsenje, tada će u stvari nastupiti ta liturgija gde ćemo okušati Boga ne sad kao sada u ogledalu, nego ćemo biti licem k licu pred Gospodom i kada će nam se otkriti neizrecive tajne Božije, kada ćemo učestvovati u tajnama i učestvovati u slavi Božijoj, biti udeonici njegove slave i biti mi, sinovi, deca Božija i biti Bogovi po blagodati, da neće biti smrti, da će biti samo radost obitavanju zajednice sa Gospodom. To je put naš. Ali to ne znači da sada da se mi ne pričešćujemo realnim Gospodom. Sada mi kad primamo sve te tajne, kada se pričešćujemo, mi primamo zaista Gospoda u sebe, samo na jedan tajanstven način. I pouka upravo ove priče jeste koliko je važno da mi u ovome veku, dok je traje ova istorija, dok pre svega traje naš život i naša mogućnost za pokajanje, da dolazimo na svete službe i da učestvujemo u svetim tajnama. Jer vidimo da nas Gospod zove i da je to najpresudnije za naše spasenje, da mi želimo zajednicu sa njim i da ostvarujemo tu zajednicu sa njim. Naravno, moramo prethodno da budemo, što mi jesmo, da budemo kršteni, da budemo članovi Svete crkve i da ne budemo licemerni, nego da tvorimo zapovesti Božije i u onome što grešemo, utoliko i da se kajemo. Da ne budemo kao taj sluga, taj gost koji nije imao svadbenu ruku, koga je Gospod izbacio. Jer ako smo
zajedničari u nebeskim tajnama, ako smo svi na jedan mističan način sjedinjeni u zajednici sa Hristom, silom Duha Svetoga, onda treba i u ovom običnom životu da projavimo zajedništvo i da projavimo takvu ljubav. Inače ćemo biti licemerni, inače je naša vera lažna. Dakle, mora da živimo zaista jednim životom hrišćanskim, da svedočimo to, jer i na taj način mi sve prinosimo Gospodu, i na taj način činimo Bogu službu i zadobijamo spasenje. Dakle, a to se svodi upravo da imamo ljubav jedni prema drugima, ali prave, istinske ljubavi, da živimo jednom nebeskom logikom, jer zemaljska logika ovoga veka jeste sebičluk, jeste egocentrizam. Možemo mi da pomognemo nekom, da učinimo nekom, samo ako nas to isuviše ne košta ili ako imamo neku kasnije korist od toga. Ali logika ovoga sveta je samo sebičluk i samo ljublje i gledanje svoje koristi. A logika Carstva Nebeskog jeste ljubav koja se daje, ljubav koja se žrtvuje, ljubav koja prašta, koja trpi uvrede, ljubav koja je spremna da pomogne. To je ono što mi treba da svedočimo međusobno, da bi se poznali da smo istinski učenici Gospodnji i da bi dostojno primali svetinje na oprošte grehova i na život večni. Neka bi Gospod dao da se svi nađemo spaseni u Carstvu Nebeskom. Neka tako bude. Amin.